Ministri poljoprivrede, trgovine i privrede Snežana Bogosavljević-Bošković, Rasim Ljajić i Željko Sertić dogovorili su juče podršku domaćim proizvođačima poljoprivrednih i prehrambenih proizvoda, prenosi dnevni list Blic. Kako je saopštilo Ministarstvo poljoprivrede i zaštite životne sredine, ministri su dogovorili da se preduzmu i u najkraćem vremenskom roku aktiviraju sve zaštitne mere koje su na raspolaganju. Takođe je konstatovano i obećanje predstavnika klaničarske industrije da će od domaćih proizvođača otkupiti postojeće količine tovljenih svinja. Resorna ministarstva nastavit će svakodnevno da prate stanje na tržištu kako bi se eventualne promene u adekvatnom roku i u skladu sa mogućnostima otklonile.